Danas ističe rok za prijavu mladih za pomoć države. Bronza za Martu Novović na internacionalnom prvenstvu Beograda. Sutra oblačno sa nekoliko pljuskova. Pratite centralnu informativnu emisiju Dan. Rok za prijavu mladih za pomoć države u iznosu od 5.000 dinara ističe danas, a oni koji ispunjavaju uslove, a još se nisu prijavili, to mogu da urade preko portala Uprave za Trezor. Pravo na ovu pomoć imaju mladi između 16 i 29 godina i neophodno je da se prijave bez obzira da li su se ranije već prijavljivali za dobijanje državne pomoći. Prema ranijim najavama iz Ministarstva financija, isplata novca bi trebalo da počne sutra, a rebalansom budžeta za 2022. godinu za ovu svrhu je opredeljeno 6 milijardi dinara. Rok za prijavu poslodavaca za uključivanje u dualni model obrazovanja ističe danas, podsjeća Privredna komora Srbije. Poslodavci koji žele da prime novu generaciju učenika po dualnom modelu obrazovanja mogu podneti prijavu putem web portala Privredne komore Srbije portal.dualnoobrazovanje.rs. Privredna komora podsjeća da će od sljedeće školske 2023/2024. godine u ponudi biti 8 novih obrazovnih profila: elektrotehničar energetike, tehničar drumskog saobraćaja, tehničar dizajna grafike, nautički tehničar rečni smer, tehničar grejanja i klimatizacije, cvećar vrtlar, tehničar hortikulture i tapetar dekorater. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Bratislav Gašić obišao je sinoć bazu Niškog odreda žandarmerije u Aleksincu i uverio se u borbenu gotovost i spremnost pripadnika ove jedinice. Prilikom obilaska baze, ministar je u razgovoru sa pripadnicima žandarmerije istakao njihovu posvećenost i predanost zaštiti Republike Srbije i svih njenih građana. Ministar Gašić je naglasio da će državno rukovodstvo Republike Srbije, na čelu sa njenim predsjednikom Aleksandrom Vučićem, učiniti sve da sačuva mir i stabilnost. U prostorijama regionalnog inovacionog startup centra Impuls u periodu od 12. do 14. decembra realizovan je posljednji kurs za ovu godinu Google Ads za početnike. Predavač ovog trodnevnog kursa bila je Sonja Jovović, aktivni sertifikovani Google profesionalac za Google oglašavanje, koja, zahvaljujući svom bogatom iskustvu i znanju, polaznike kursa uvela u svet Google Ada. U slavu Svetog Jovana Damaskina, najvećeg pesnika istočnog pravoslavlja i svoga patrona, književno društvo Zapis predstavit će sutra u Modernoj galeriji Kulturnog centra letopis udruženja naziva 22. god. Početak promocije je 18 sati. Tokom zimskih mjeseci suvi specijaliteti pršuta, slanina i kobasice su pravo meze, a ovo je priča o tradicionalnoj tehnologiji njihovog sušenja, soljenja i ostavljanja. Naša ekipa posjetila je Milorada Balaća sa Galića, koji se bavi sušenjem mesa tradicionalnom metodom, takozvanim hladnim dimljenjem. Priprema i sušenje mesa, prema rečima našeg sagovornika, zahteva preciznu tehnologiju. Za kvalitetniju i ukusniju pršutu, slaninu i but, temperatura u sušari ne sme da pređe 20 stepeni. Postupak traje duže i daje odličan rezultat. Kod sušenja nije problem samo sušenje mesa, ljudi se malo tu zavaravaju. Problem je priprema do sušenja. Znači, meso mora biti prilikom klanja prvo, mora da se ispoštuje proces klanja. Znači, posle klanja, najmanje jedno 12 sati bi trebalo da ostane na hlađenju, tek posle toga da se priđe seči mesa. Drugo, solenje mesa. Znači, mora da bude ispoštovano. Znači, proces, pošto so izlači tečnost. Samo sušenje znači izlačenje tečnosti iz mesa, odnosno stvaranje suve materije. To radi so. Znači, ako ta so nije ispoštovana, tek tada dolazi do sušenja. Ako to nije ispoštovano, i sušenje jako teško se odradi. Kasnije, dimljenje i ostalo, to je već jednostavno. Među pomenutim specijalitetima u sušari se nalaze i kobasice, za koje su priprema i usvajanje začina najvažniji, kao i što krupnije samleti meso kako bi se videlo u preseku. Minimum za sušenje kobasica je 60 dana. Poseban eksponat sušare je but, a najstariji u prostoriji ima 4 godine. Za pripremanje buta postoji nekoliko načina, a naš domaćin drži se dalmatinske tradicije. Ja radim
na dalmatinski način, pošto ima više načina. Ima Crnogorci imaju svoj način, njeguški pršut ga zovu, dalmatinci imaju svoj. Pošto jedni od najpoznatijih u Jugoslaviji proizvođača pršuta je bio Drniš. Drniški pršut i on danas ima ime. Takav i prodaje se u svetu kao Drniški. E, ja sam uzeo taj način, pošto sam rodom od tuda. Znači, proces je pripreme negde oko 5 nedelja traje, što se tiče solenja, dimljenja i ostalog, i onda ide proces zrenja. Znači, zrenje traje zavisno od veličine, traje od 2-3 godine, pa i više. Inače, najstariji pršut u svetu je star 105 godina. U Italiji se čuva i još uvijek jeste. Meso odgojeno na tradicionalni način kvalitetnije je i zdravije, a vraćanje ka organskoj proizvodnji i hrani našeg podneblja je ono na što treba obratiti pažnju, kaže Balać, dodajući da nije samo hrana život, nego i sloboda, boravak i rad na selu. U toku 1940. godine Gornji Milanovac je imao 40 trgovina na malo i 7 trgovina na veliko. Najbrojni su bili bakali i tekstilci. Svi vlasnici bakalskih radnji su imali svoje mušterije i uvek su se trudili da ih zadrže dobrom uslugom, kvalitetnom robom i asortimanom. Teško je zamisliti danas da je na mestu gradskog parka u Milanovcu između dva svetska rata bio mali zanatski centar sa radnjama, dućanima, hotelom i kazinom. Poznati gradski trgovci, zanatlije i berberi, ovde su imali svoje radnje i stalne kupce sa kojima su se vremenom zbližili i obaveštavali ih o novoj robi i o popustima. Ispod zgrade okružnog načelstva nalazila se pijaca sve do početka drugog, odnosno kraja drugog svjetskog rata kada je srušen, 90% grada je uništeno. Iznad okružnog načelstva bila je apsana, a ovaj donji deo trga gde je danas gradski park je u stvari bila jedna zanatsko-trgovački centar, tako nazovemo. U njemu su se nalazile brojne trgovačke, zanatske radnje i ostale značajne ustanove. Nalazile su se trgovačke radnje Petković Solujić, radnja Ilije Radišića, radnja Čedomira Ivanovića, zatim berberska radnja Gojka Stekovića, zatim mesara Draga Tolovca, dva hotel Srpski kralji, dve ugostiteljske radnje, kazina i zanatijska kazina Jaćima Nikolića, tu je bila i rudnička banka, zatim apoteka Dragoljuba Skubica, jednog veoma značajnog i uglednog građanina Gornjih Milanovca, koji je 30. godina bio i predsednik opštine Gornji Milanovac i za vreme njegovog mandata počela je gradnja prve osnovne škole, škole Kralja Aleksandra. Ko bi krenuo kod brice ili u gostionu, svratio bi po novi broj politike koja se takođe ovde mogla kupiti. U ovoj žili kucavici grada sretalo se, trgovalo, prodavalo, ručavalo i kockalo. Tu se nalazila i prodavnica dnevnog lista politika. I eto brojne ostale druge bitne značajne radnje. Eto danas je gradski park, pa ne možemo ni da zamislimo da je tu bilo sve jedna do druge poređene radnje. U današnjem gradskom parku nalazila se samo jedna prodavnica fabričke obuće, Bata, čiji je poslovođa bio Sele Tomić. Koristeći sport za inkluziju, udruženja imaju neposrednu priliku da marginalizovane grupe uključe u svakodnevni život i podstaknu socijalnu integraciju osoba sa invaliditetom. Sportski klub Morava iz Čačka uključuje svoje sportiste u reprezentaciju Specijalne olimpijade Srbije, te su do sada pokazali zavidne rezultate kako u zemlji, tako i na međunarodnim takmičenjima. Jedan od njih je i Milan Jovičić, koji se istakao izuzetnim sportskim rezultatima i zaposlio se u školi koju je pohađao. Sportisti sportskog kluba Dece i omladine sa teškoćama u razvoju Morava učestvuju kao članovi reprezentacije Specijalne olimpijade Srbije na domaćim i međunarodnim takmičenjima, svetskim letnjim i zimskim igrama, letnjim evropskim igrama, evropskim prvenstvima u ekipnim sportovima. Na svim takmičenjima sportisti su postizali zavidne rezultate. Jedan od njih je i 26-godišnji Milan Jovičić, koji godinama aktivno trenira skijanje. Bilo je 2013. u Južnoj Koreji, kad sam
išao na skijanje, dve zlatne i srebro. To je prvo s avionom, odnosno prvo putovanje. Pa sam imao 2 puta u Katovici, 2 puta, 3 kad smo išli na odbojci, pa i u Dubaju 2019. godine. Mislim, imalo i svuda se putovalo. Gdje si ono osvojio prvenstvo u skijanju? U Južnoj Koreji 2014. Da. Koje si mjesto tada bio? 2 puta, prvo i jednom drugo. Na olimpijadi u Južnoj Koreji takmičilo se 127 zemalja. Konkurencija je bila jaka, a Milan kaže da je tada bio mlad, pa nije bio svestan važnosti takmičenja jer je bio uzbuđen što je prvi put putovao van zemlje. Redovno treniranje, ali i brojni sportski uspesi omogućili su mu da se zaposli kao domar upravo u školi 1. novembar koju je pohađao. Uspio sam da se zaposlim, odnosno da dobijem tu priliku da pokažem i da mogu isto da nešto kroz rad nešto da pokažem. I tako. Da li bio si jako aktivan? Pa čovjek kad je aktivan i kad je uporan može sve. Upornost sve se isplati. Kao što znate da mlađima svijet preostaje. Tako da pričam i njima da moraju prvo, pre svega da budu vaspitni, da se dobro ponašaju, da pokažu to. Od kuće počinja to vaspitanje i to. Sport mu je, pored putovanja, omogućio i nova poznanstva. Upoznao je različite zemlje i kulture i stekao nove prijatelje. Upoznao sam ljude koji su drugačiji od nas. Imunitet je njihov drugačiji od nas. Tako. Drugi zemlje, drugi imunitet. Njihovu kulturu? Da, da, svakako njihovu kulturu i to. I šta će da ti ostane sa tih olimpijada, onako baš osjećaj? Po osjećanju ostaće mi dosta tih nekih lepih uspomena. Pre svega prvo u Južnoj Koreji, ono prvo putovanje 12 sati avionom. Mislim, to je nešto što sam krenuo, kako da kažem. Milan i dalje trenira 3 puta sedmično i kaže da i van obaveznih treninga slobodno vreme koristi za vežbanje kako bi održao kondiciju i bio spreman za buduće takmičenja. Drugima poručuje da je prvenstveno zbog zdravlja, ali i socijalizacije, veoma važno da se bave sportom, makar i rekreativno. Treba da se što više uključe deca, pre svega imamo tu i ovo iz redovnih koji se stvarno uključuju sa nama. I volilo bi što više da se to uključi, da se razviju deca. Ja sam rekao, nema nikakve razlike između dece iz smetnje u razvoju i dece iz... A da li te raduje što će da se otvori novi bazen? Naravno, svakako, to je bilo u planu, ali naravno da ne bi ova naša deca kad idu negde da se takmiče, da ne idu, da putuju toliko, mislim više prolazu dok putuju nego što treniraju. Milan sada radi kao domar u školi, a cilj mu je da u narednom periodu, kako i sam kaže, potvrdi svoj dosadašnji najbolji rezultat kao krunu sportske karijere, a potom da se oženi i stvara potomstvo. Prethodnog vikenda od 9. do 11. decembra u Beogradu je održano 47. međunarodno prvenstvo Beograd na kom su uspešno nastupili strelci streljačke družine Dragan Jeftić Škepo uz učešće strelaca iz Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije, Bugarske, Grčke i Turske. Prvog dana u miksu vazdušnom puškom Anđelija Stevanović i Stefan Agović uspeli su da se kvalifikuju za meč za bronzu i nakon napetog finala protiv reprezentativaca Slovenije zauzimaju 4. mesto za seniore. Drugog dana takmičenja juniorska reprezentativka Srbije vazdušnim pištoljem Marta Novović u konkurenciji juniorki zauzima 3. mesto i družini donosi bronzanu medalju, dok je u nedelju posljednjeg dana takmičenja u opštoj konkurenciji odlične rezultate vazdušnim pištoljem ostvaruju Anđela Stevanović i Marta Novović, a vazdušnom puškom Anđelija Stevanović, Stefan Agović, Bogdan Marjanović i David Ćimović. Idućeg vikenda strelci Škepa nastupit će u Osijeku u Hrvatskoj gdje ih očekuje internacionalno takmičenje Christmas Cup.
U okviru 14. trofeja Gornjeg Milanovca, danas, petog dana turnira, u kategoriji seniora od 19 časova igraju Majdan i Backovac United, od 20 Donja Vrbava i Napredak, a od 21 Ozrem i Ozremica. U Gornjem Milanovcu sutra oblačno sa nekoliko pljuskova. Najviša dnevna temperatura iznosit će 17 stepeni. Pogledajmo još jednom vesti koje su obeležile dan za nama. Danas ističe rok za prijavu mladih za pomoć države. Bronza za Martu Novović na internacionalnom prvenstvu Beograda. Sutra oblačno sa nekoliko pljuskova. Pratili ste dan.